Budžet općine Lukovac u prošloj godini ostvaren je sa 16 miliona i 525 hiljada maraka, što je 78% od ukupno planirane realizacije iz prethodne godine. Obzirom da je 2020. godina bila godina pandemije, ovo ostvarenje je zadovoljavajuće i samo je za 3% manje u odnosu na prethodni period. Planiran budžet za 2020. godinu prihodi, primici i financiranje iznosi 21 milion 247 hiljada maraka. Imali smo zatečene gotovine 4 milion 733 hiljade maraka, što ukupno iznosi 25 milion 980 hiljada maraka. Budžet je ostvaren sa 16 miliona 525 hiljada maraka ili 78% u odnosu na planirane prihode i primitke. Za 2019. u prethodnom izvještajnom periodu budžet je ostvaren sa 17 miliona i 116 hiljada maraka, odnosno realizacija budžeta za izvještajni period je manja za 3% u odnosu na prethodni period ili za 590 hiljada maraka. Na umanjenje budžeta uticao je manjak ubiranja poreznih prihoda u pandemiji, ali i naplate određenih potraživanja, što se reflektiralo i manjim procentom realizacije. Šta je uticalo na to? Svaki dan smo uz medije i tako dalje i znamo šta je prouzrokovao COVID-19. Umanjene su porezni prihodi za 7% ili 623 hiljade maraka. Imali smo problem sa naplatom komunalne naknade. Ona je naplaćena sa 293 hiljade maraka ili 15%. Razlog je u tome što su posebno velike firme tipa Gikila i tako dalje izrazile žalbu na rješenja i takva rješenja nisu mogla biti evidentirana, samim tim nisu ni naplaćena, ali u ovoj godini su rješenja već pravosnažna, tako da to su pozicije koje su umanjile budžet. Pozicije koje su na prihodovnoj strani uvećale budžet su renta 3,5 puta, odnosno 984 hiljade maraka, što je ostvarenje od 1.357.000 maraka, kao i koncesija ostvarena na nivou od 1.213.000 maraka ili za 61% više u odnosu na prethodni period, odnosno 460.000 maraka više. Kada je u pitanju rashodovna strana budžeta i ona je u odnosu na prethodni period bilježila povećanje od 5%. Što se tiče rashoda i izdataka, oni su ostvareni sa 16 miliona i 522 hiljade maraka ili 5% više nego u prethodnom periodu. Izvještaj o izvršenju budžeta općine Lukovac u 2020. godini većinom glasova za podržalo je i općinsko vijeće Lukovac. Na istoj sjednici usvojen je prijedlog odluke u izmjeni odluke o izvršenju budžeta općine Lukovac za 2021. godinu.